Vladimir Slegovic. Number 2, Antonio Ukaniva. Number 6, Branislav Ivanovic. Number 3, Ivica Dragutinovic. Number 4, Alexander Kolaro. Number 23, Milan Ukadzic. Number 10, Dejan Sandovic. Number 11, Nenad Milijas. Number 17, Milos Krasic. Number 14, Milan Jovanovic. And finally, number 8, Dango Lazovic. Za trofej pobednika 12. međunarodnog fudbalskog turnira na Kipru borit će se reprezentacije Srbije i Ukrajine. Za otprilike 5-6 minuta trebalo bi da počne taj finalni meč. Ukrajina je tokom prethodnog dana savladala Slovačku rezultatom 3-2 u utakmici u kojoj je rezultat bio neizvestan do poslednjih nekoliko minuta, tačnije do 82. minuta kada je Milevski iz penala doneo pobedu Ukrajincima od 3-2. Reprezentacija Srbije je dan ranije savladala domaćina i to rezultatom 2-0. Strelci za Srbiju bili su Milan Jovanović i Danko Lazović. Glavni sudija meča Leonidas Stratos sa Kipra sada izvodi ekipe na teren, kapiteni Dejan Stanković i jedan od najpoznatijih ukrajinskih igrača Antoni Timoščuk. Značajne promene u sastavu srpske reprezentacije, ali još uočljivije u sastavu reprezentacije Ukrajine. Što se tiče Ukrajine, samo jedan fudbaler je u startnoj postavi u poređenju sa prethodnom utakmicom. Kada je reč o srpskoj reprezentaciji, ima 6 igrača koji su nastupali i prethodnog dana od starta. Thank you.
Bile su to himne Ukrajine i Srbije, finalisti 12. međunarodnog turnira na Kipru na stadionu GSP u Nikoziji. Igraće se odlučujući meč za trofej. Dakle, rekao sam već da su timovi značajno izmenjeni što se tiče reprezentacije Srbije. Na golu će biti Vladimir Dišljenković, a zadnju liniju činit će Antonio Rukavina, Branislav Ivanović, Ivica Dragutinović i Aleksandar Kolarov. U veznom redu Mutavđić, Stanković i Milijaš, kojima će naravno pomagati Krasić i Jovanović, ali sa bokova, dok će najistoreniji igrač kao i dan ranije biti Danko Lazović. Prethodnog dana u startnoj postavi bili su Ivanović, Dragutinović, Stanković, Milijaš, Jovanović i Lazović. Evo i klupe sa rezervnim igračima, dakle na klupi neće biti ni u konkurenciji za sastav i dalje Neven Subotić, koji je prvi put putovao sa reprezentacijom i radio sa nacionalnim timom, ali i dalje nema dozvolu da nastupa za naš tim. I naravno Nemanja Vidić i Vladimir Stojković. S druge strane, Ukrajinci su napravili čak 10 promena u poređenju sa prethodnim susretom sa Slovačkom. 6 igrača kijevskog Dinama koji su igrali juče napustili su reprezentaciju i otišli, vratili se na pripreme sa kijevskim Dinamom. Morao je Aleksej Mihališčenko da ih vrati, a startnu postavu čine Kudzamov, debitant, Ševčuk, Mandzujk, Rusol, Pašajev, Timoščuk, Levčenko, Nazarenko, Kaliničenko, Marko Dević, momak koji je rođen 83. u Beogradu, i Andrej Voronjin. Imamo vrlo slab skor sa Ukrajincima od 2002. do 2008. kada smo igrali s njima u 3 nastupa, 3 poraza, gol razlika 1-6. Prethodni put, pre otprilike godinu dana, poraz od 0-2 u Kijevu, s tim da je tada selektor srpske reprezentacije bio Miroslav Đukić, a Mihališčenko praktično debitovao na tom meču. Za koji sekund počinje utakmica, početni udarac izveli su fudbaleri ukrajinske reprezentacije koji igraju, dakle, kompletno žutoj opremi. Reprezentacija Srbije u svojoj opremi u kojoj je domaćin. Dakle, Srbija je domaćin na ovom meču. Voronjin, Timoščuk. Na ovoj levoj strani je Ševčuk. Prišao je Kaliničenko, dobar potez. Tu je bio i Miloš Krasić, lopta ponovo kod Kaliničenka. Na ivici kaznenog prostora je bio Voronjin i loptu u naruče hvata Vladimir Dišljenković. Dišljenković brani u Ukrajini za Metalist. Za Metalurg iz Donjecka, i ovo je njegova peta utakmica u nacionalnom timu. Prvi meč odigrao je protiv Norveške 31. marta 2004. godine. Kudzamov izbacuje loptu, rekao sam već da on prvi put igra za reprezentaciju Ukrajine. Kudzamov je član Šahtjera iz Donjecka. Kaliničenko ima loptu. Izbacuje Ševčuk. Dragutinović, bolje postavljen od Marka Devića. Kolarov. Jovanović. Milijaš. Lopta ponovo kod Kolarova. Dobar potez Mutavđića. Ivanović. Probija se po desnoj strani Rukavina. Krasić ide napred, Rukavina je slobodan i ukoliko stigne ovu loptu mogao bi to da bude dobar centaršut. Lopta i dalje za srpsku reprezentaciju. Evo selektora Radomira Antića, koji je danas održao sastanak sa igračima, ukazao im je na ono što mu se nije dopalo u prethodnoj utakmici i naravno pohvalio dobre stvari. Udarac Milana Jovanovića, prvi ka golu Ukrajinaca. Dakle, bio je to šut srpskog napadača koji je postigao gol na jučerašnjoj utakmici. S obzirom na to da se nije znao protivnik do završetka prethodne utakmice, priprema za ovaj meč obavljena je i skauting sa prethodne utakmice obavljen je. Dobra lopta, Voronjin je u šansi, izgleda da je igrao rukom.
obavljena je sinoć, pa je stručni štab ostao budan negde do pola tri. Evo trenutka kada je Voronin gurnuo loptu rukom pored Branislava Ivanovića. Ukrajinci po tom skautingu i po onome što je moglo da se uoči iz njihovih prethodnih mečeva uglavnom prolaze kroz sredinu, vrlo, vrlo retko napadaju po bokovima. Interesantno da je to ekipa od onih koje je pratio srpski stručni štab u prethodnim mesecima sa ubedljivo najmanje centar šuteva. Vidjet ćemo kako će biti na ovoj utakmici. Nema Andreja Ševčenka, nema nekoliko značajnih igrača, pa bi trebalo biti oprezan i sačekati da se vidi da li će Aleksej Mihajlišćenko promeniti sistem igre koji je bio tako tipičan za Ukrajince prethodnih meseci, a tokom tih prethodnih meseci igrali su zaista dobro. Antonio Rukavina će ubaciti loptu u igru, i to Danku Lazoviću. Lazović blizu sebe ima Krasića, pokuša da vrati loptu Dejanu Stankoviću. Prekršaj na Voroninu, Mutavdžić mu je bio najbliži. Mandziuk. Lopta ka Kaliničenku, daleko i od njega i od Rukavine. Novi aut za srpsku reprezentaciju. Krasić. Iznudio je još jedan aut. Ponovo će loptu u igru vratiti Rukavina. Napred su Lazović i Krasić. Još jednom će na isti način srpski reprezentativci vratiti loptu u igru. U kadru vidite Andrija Rusola, igrača Dnjepropetrovska, momka koji je jedan od najiskusnijih od ovih koji igraju za Ukrajinu. Više od 40 nastupa za reprezentaciju, upravo je taj fudbaler i načinio prekršaj. Ukrajina je inače u grupi, kvalifikacijom grupi za svetsko prvenstvo sa Engleskom, Hrvatskom, Belorusijom, Kazahstanom i Andorom i trenutno su na trećoj poziciji bez poraza, dve pobede i remi. Englezi imaju 100% učinak iz četiri meča, Hrvati jedan poraz na četiri utakmice. Miljaš ubacuje loptu, Timoščuk, Voronin, ponovo Timoščuk, lopta na bok, prilazi Kolarov, dobar faul, pametan faul. Ukrajinci imaju loptu. Levčenko. Ševčuk. Voronin se vratio. Novi prekršaj Andriji Voronin, trenutno na pozemici u berlinskoj Herti, gde je saigrač Kačaru i Panteliću, ali formalno član Liverpoola. Timoščuk. Jedan od dva centralna defanzivna igrača. Mandziuk. Lopta će pripasti ponovo našoj reprezentaciji. Opet smo priličnoj meri pomerili tu zadnju liniju, kao i dan ranije. Dragutinović. Kolarov. Lopta ka Danku Lazoviću. Izbacuje Timoščuk. Voroninu. U velikoj meri učestvuju ovde u igri veznog reda. Ševčuk, Voronin, Timoščuk, lopta kod Levčenka, Kaliničenko, Timoščuk opet. Ide napred, Kaliničenko, lopta se odbija od Jovanovića, Mutavdžić, Lazović, odličan potez, gurnuće loptu sigurno Milanu Jovanoviću, šteta. Ovo je bila interesantna akcija. Aplauz, mislim, nekoliko desetina gledalaca, vrlo mala poseta, vreme je daleko prijatnije za igru nego utorak. Ali
Kiprani nisu bili zainteresovani za igru ni svoja reprezentacija, kamoli dve gostujuće. Kudzamov. Lopta na Devića, odnosno Kaliničenka. Levčenko. Dobar potez rukavine. Lopta će pripasti Ukrajincima. Danko Lazović je ostavlja Andriju Rusolu. U sastavu Ukrajine nema najpoznatijeg igrača, Andreja Ševčenka. Ševčenko tvrdi da je povredio grudni mišić, ali ukrajinski novinari ne veruju da je to istina. Dević, Voronin. Klizeći Mutavđića, lopta kod rukavine. Napred je Danko Lazović, dobar skok, ali ta akcija nije nastavljena dalje. Lopta pripada protivnicima. Ševčuk očekuje dodavanje Mandzjuka. Dobar potez, Krasić je preuzeo loptu od Ševčuka, ubacuje se na drugoj strani Jovanović, evo udarca, umalo pogodak. U malo pogodak Dejan Stanković, prepali smo na brzinu Ukrajince. Pogrešio je Ševčuk, Krasić je iščeprkao tu loptu, a srpska reprezentacija imala je drugi opasan napad na ovoj utakmici. Evo završnice te akcije. Udarac Dejana Stankovića. Ove sezone Stanković je u Interu, bar u prvenstvu, dao 4 pogotka. A najbolja sezona je bila, baš što se prvenstvenih golova tiče, pre 3 godine kada je dao 6. Timoščuk. Rusol je vratio loptu Kudzamovu. Lopta na bok Andriju Voroninu. Rukavina do sada više igra rukom. Opet izvodi aut. Dobar potez Krasića i dobar potez Danka Lazovića. Ukrajinci su ipak uzeli loptu. Pritisak Krasića na Kudzamova. Ivanović. Pored njega je bio Dević. Timoščuk. Mutavđić. Milijaš. Klizeći Milijaša, lopta se ipak odbija Ukrajini. Jedan od ukrajinskih fudbalera je na zemlji. Kaliničenko. Kaliničenko je prethodnog dana ušao u igru sa klupe. Ovaj fudbaler nastupa za Dnjepar i danas igra 40. utakmicu za reprezentaciju Ukrajine. Ovaj momak je pre nekoliko dana napunio 30 godina. Evo i kiparskog sudije, Leonidosa Tratosa. Inače, reprezentacija Ukrajine je na FIFA-inoj rang listi na 16. poziciji. Što se tiče srpske reprezentacije, u januaru bila je na mestu 35. Ukrajinci će na neko vreme biti s desetoricom fudbalera. Jovanović vraća loptu. Ona je sada kod Kudzamova. Evo Aleksej Mihališćenka, koji je od januara prošle godine selektor reprezentacije Ukrajine i u tom intervalu samo jedan poraz, i to na prijateljskoj utakmici protiv Holandije, doduše ubedljiv 0-3, međutim Ukrajina je igrala jako dobro u tim preostalim susretima. U tom periodu imaju 7 pobjeda i 1 remi. Gol razlika 12-6. Krasić je pao, nema prekršaja Timoščuka. Voronin se dobro snašao, kao i Timoščuk, vrlo brzo. Ševčuk, Dević. Ubacio se odlično Dejan Stanković.
pomaže Nazarenko i iznosi loptu spretno do zadnje linije ukrajinske reprezentacije. Tamo su Rusoli, Mandziuk, Voronin, Krasić spretniji od Andrija Voronina, Rukavina. Lopta na Danka Lazovića, krenuo je na nju i Milan Jovanović. Ševčuk vraća Kudzamovu. Dević. Faul Branislava Ivanovića. Evo Marka Devića, momka koji je debitovao krajem prethodne godine za Ukrajinu. On je u junu 2008. dobio ukrajinsko državljanstvo. Timoščuk šutira. Ukrajinski navijači. Vrlo mali broj gledalaca, rekao sam to već. Nisam video do ovog trenutka mladu reprezentaciju Srbije koja bi takođe trebalo da prisustvuje ovoj utakmici. Oni su pobedili Kipar rezultatom 2-0. Taj meč igran je ranije ovog dana, i to u Larnaki, a strelci za srpsku reprezentaciju bili su Milinković i Smiljanić, 46. i 69. minut. Drugo poluvreme bolje nego prvo. Bilo je dosta mladih igrača i 91. godište. Kalinićenko se vratio u igru i sada ide ka lopti koju mu je poslao Ševčuk. Ivanović. Pan Ivanović je bio vrlo nezadovoljan svojim nastupom dan ranije. Bio je jako ljut na sebe, smatrajući da nije odigrao onako kako može. Međutim, po onome što je moglo se čuje iz stručnog štaba srpske reprezentacije, naravno da su i oni svesni da Ivanović može više, ali to je bilo sasvim dovoljno za taj susret i za tu utakmicu. Aut izvodi Ševčuk. Izbacuje Dejan Stanković, na loptu ide Danko Lazović. Mandziuk. Uf, jao! Strašan gol Sergija Nazarenka. Ukrajina vodi 1-0. Od 16. minuta Ukrajinci vode 1-0. Strelac Nazarenko. Nazarenko je dao gol srpskoj reprezentaciji na prethodne dve utakmice. Dakle, na prethodnoj srpskoj i na utakmici protiv Srbije i Crne Gore tri godine ranije. Dakle, ovo mu je treći gol na tri utakmice protiv reprezentacije naše zemlje, a Nazarenko je ukupno u karijeri dao 8 golova za nacionalni tim. Rukavina će vratiti loptu u igru. Otvara se Mutavdžić, lopta upravo ide Mutavdžiću. Lazović. Rusol. Kolarov. Oprostite, bio je to Dragutinović. Voronin. To dodavanje Levčenka nije bilo dovoljno precizno. Dragutinović. Traži loptu Danko Lazović, ona ipak ide na bok Kolarovu, a ovaj vraća Dišljenkoviću. Ivanović. Mutavdžić. Kolarov. Dragutinović. Nema prekršaja na Milijašu. Nazarenko. Pašajev.
Mandziuk, još jednom Pašajev, Rusol. Ukrajina ima više loptu u nogama. Timoščuk, Rusol. Jovanović sada pomaže Danku Lazoviću, još jednom uzimamo loptu Ukrajincima u posljednjoj trećini terena. Lazović ima priliku za udarac. Dobar šut, Kudzamov hvata loptu. Ukrajinci sigurno imaju loptu više u nogama, ali veći broj opasnih napada srpske reprezentacije. Naravno, najvažnije je ono što je na semaforu, a to je da Ukrajina od 16. minuta vodi 1-0. Možda promena rezultata posle ovog napada. Još jednom sasvim neprijatan napad srpske reprezentacije, ali Krasić nije uspeo tu da ni gađa okvir gola, niti da proigra sa igrače. Kudzamov će vratiti loptu u igru. Gađa Devića, odnosno Kaliničenka, Mutavđić odličan u skoku. Opet Danko Lazović u nedozvoljenoj poziciji. Na sličan način kao i pre nekoliko minuta. Rusol. Kaliničenko. Sasvim desno je slobodan Nazarenko. Lopta baš strelcu gola iz 16. minuta. Pašajev kombinuje sa Timoščukom. Još jednom Pašajev. I ponovo uzimamo loptu Ukrajincima. Jovanović ulazi u kazneni prostor. Pokušava da proigra Danka Lazovića. Biće to opet lopta za srpsku reprezentaciju i opet iz auta. Imaju problema Ukrajinci sa tom loptom kada se napravi pressing na zadnju liniju. Ukrajina kreće u neku vrstu polukontre. Nazarenko. Dević. Nije se razumeo sa Voroninom. Lopta sada kod Dragutinovića. Miljaš. Kolarov. Opet Miljaš. Jovanović. Miljaš. Otvara se Kolarov. Ševčuk. Mutavđić. Dejan Stanković. Dragutinović. Ivanović. Vidite da danas on igra na poziciji centralnog defanzivnog igrača. Dan ranije igrao na poziciji desnog beka. Lopta kod Miljaša. Lazović, prolazi lopta do Milana Jovanovića, teška pozicija, u stativa, šteta. O, okvir gola smo pogodili, nastavlja se akcija srpske reprezentacije. Miljaš u kazneni prostor, nekoliko igrača skače na tu loptu, ali ni jedan od naših je ne zahvata. Evo kako je lopta stigla ovde do Jovanovića, ovde je vrlo teška bila situacija. Odbila se lopta od jednog ukrajinskog fudbalera. Ovo je pogodak Nazarenka u 16. minutu. Više opasnih napada smo imali svakako, međutim, eto sad okvir gola. Rukavina izbaci loptu, ona je sada kod Ševčuka. Kaliničenko. Rusol. Kudzamov. Ponovo na Marka Devića. Mutavđić, pa Rukavina. Opasna igra. Evo Marka Devića, momka kojem sam već rekao da je rođen u srpskoj prestonici 83. godine. On je nastupao za nekoliko srpskih klubova, otišao u Ukrajinu i u sezoni 2007-2008 bio najbolji strelac lige, što ga je i preporučilo za reprezentaciju Ukrajine. Nešto kasnije malo više podataka o njemu. Ukrajinci kreću u napad, ali imaju 3-4, sada već 3-5, ali pridružuju im se fudbaleri iz sredine terena i u ovom momentu je 5-5. Međutim, postavili smo odbranu vrlo lepo, sa 4 igrača u zadnjoj liniji i Mutavđićem ispred njih. Još jednom prethodna akcija u kojoj smo imali šansu za pogodak.
Malo je i Ukrajina imala sreće tek od 16. minuta 1-0 za reprezentaciju Ukrajine. Krasić, odbila mu se lopta, gurnuo je napred, mislim da je ovo faul. Prekršaj Ševčuka na Milošu Krasiću. Ukrajinski navijači. Uglavnom, na Kipru značajno prisustvo ruske, ukrajinske populacije, ima dosta Srba i veliki broj Engleza. Dragutinović iznosi loptu. Ozbiljan start Andrija Voronjina. Dragutinović ga prekorno gleda. Izgleda će sve biti u redu. Evo kako je Dragutinović uzeo loptu Voronjinu. Voronjin je faulirao jednog od najiskusnijih srpskih igrača. Dragutinović se bliži 50. nastupu za reprezentaciju Srbije. Odnosu prekršajima. Ivanović, lopta na Danka Lazovića, koji se odlično zagradio i ispustio loptu Dejanu Stankoviću. Stankoviću potrebna pomoć. Gurnuo je loptu Kolarovu, evo šanse! Mislim da je u jednom trenutku Milan Ivanović podigao ruku. Tek dosta često smo pred golom Ukrajine, istina, te prilike nisu tako izgledne, ali pretimo često. Pretimo često peti ili šesti put, korner za srpsku reprezentaciju. Dobar centaršut, Kucamov je izbacio loptu. Korner je izveo Dejan Stanković, a Milijaš sada ponovo vraća loptu u kazni prostor. Dobar udarac, Bane Ivanović, dobar skok. Kudzamov na bok. Dević. Kaliničenko. Krasić je tu malo olako shvatio tu situaciju. Lopta za Ukrajinu. Evo Krasića i Danka Lazovića. Imamo 3-4. Danko Lazović kreće. Izbacuje Mandzjuk. Timoščuk. Kaliničenko. Opet ta dijagonala ka Nazarenku. Dobar prijem lopte, ali je lopta izašla van terena. Inače, u ovoj ukrajinskoj reprezentaciji nema puno, evo i srpskih navijača, nema puno fudbalera iz inostranstva. Trenutno na terenu trojica, i to članovi Groningena, Zenit, Sankt Peterburg i Hjerta. Ostali igrači iz domaćeg prvenstva, iz ukrajinskog šampionata, gde je triumfovao kijevski Dinamo, a jedan od klubova koji je imao, i verujem da ima i dalje, velike ambicije, Šahtjor iz Donjecka, je šampionat završio tek na petoj poziciji. Njihov golman Kudzamov je izbacio loptu napred. Timoščuk, Voronjin u nedozvoljenoj poziciji. Dević. Dević je igrao za Zvezdaru, Železnik, Radnički Ukrpetrol, Voždovac, a potom 2005. otišao u Volin iz Lucka. Kada su ispali iz lige, Dević je razmišljao o tome da se vrati, međutim, Majron Markjević ga je doveo u Metalist iz Harkova, za koje je već rekao sam 2008. bio najbolji strelac lige. Napad po boku, Kolarov je ubacio loptu, odlično se postavio Mandzjuk. Mandzjuk je dan ranije igrao na poziciji desnog beka, sada igra na poziciji centralnog defanzivnog igrača. Jovanović, Stanković, Milijaš lepo, Rusol ima problema s tom loptom. Izbacuje Pašajev, Dragutinović, bezbedno, mirno ka Vladimiru Dišljenkoviću, koji nije imao puno obaveza. Istina, primio je taj gol u
prethodnom delu meča, ali posle udarca iz velike udaljenosti sada se nekako težište igre prenalo na deo terena gde su Ukrajinci. Evo šanse. Šteta, pa dva puta u ovom napadu srpska reprezentacija, odnosno igrači ovog tima, nisu dobro zahvatili loptu. Poslednji od njih, Miljaš, prethodno je pokušao Antonio Rukavina. Lopta na Mutavdžića. Rusol vraća Kudzamovu. Ovaj stadion na kojem se igra je stadion na kojem igraju Apoel Omonija i Olimpijakos iz Nikozije, i na ovom stadionu je Anortozis igrao utakmice Lige šampiona. Stanković poslao je loptu Jovanoviću. Malo sada tu pada koncentracija Ukrajincima, pogotovo na toj levoj strani. Jovanović prolazi, dobar napad. Evo šanse, Stanković na drugoj stativi. Dosta smo ofanzivni, dosta smo ubedljiviji u toj završnoj trećini, međutim, udarac nedostaje, udarac u gol. Pravi udarac u gol. Miljaš ima loptu. Lazović i Jovanović, spretno Milan Jovanović. Ivanović. Rukavina. Mutavdžić. Rukavina. Ivanović, Dragutinović, Miljaš, Kolarov. Malo su nam statični igrači na sredini terena. Slobodan je Krasić. Uzmemo loptu Timoščuk. Lopta napred. Tamo je pored Devića bio Bane Ivanović. Prekršaj na Timoščuku. Evo napada Milana Jovanovića, ovde je prošao tu po levoj strani. Dejan Stanković je zašao za leđa Kaliničenku, ali mu je pobegla lopta. Nešto više od pola sata igre posed lopte u prethodnom delu utakmice. Rusol vraća Kudzamovu. Lazović je malo nervira takva vrsta igre i još jednom je primorao golmana ukrajinske reprezentacije da brzo vrati loptu u igru. Rukavina je pokušao, Dević ima loptu. Rukavina ka Krasiću, imao je vremena da pogleda gde je. Kaliničenko. Levčenko, pa Voronjin. Pogodio je Mutavdžića. Voronjin. Evo tog pokušaja, ono što rade često Ukrajinci, to kroz sredinu, da igrači zađu za leđa protivničkoj odbrani. Stanković. Kolarov. Jovanović. Izbacuje loptu Pašajev. Reprezentacija Ukrajine vodi pogotkom Nazarenka, njegov treći gol na tri meča protiv našeg nacionalnog tima. Dragutinović. Jovanović. Loptu uzima Timoščuk. Nazarenko. Opet kroz sredinu. Ivanović. Mutavdžić. Kolarov, Dragutinović, otišao je daleko, prošao i pored Timoščuka, šteta što se nije razumeo sa Milanom Jovanovićem. Ukrajinci vraćaju loptu u igru i to čini Pašajev. Loptu izbacio Kolarov. Radomir Antić.
naravno da ove mečeve koristi kao deo priprema za i pre svega kao deo priprema za taj susret, naredni susret sa Ukrajinom. Ovo je klupa sa rezervnim igračima srpske reprezentacije. Fizioterapeut Branković i lekar Đorđević. Kolarov još jednom izbacuje loptu. Malo je pao ritam utakmice, sada ovaj deo, ovih nekoliko minuta, tu malo se ne dešava nešto značajno na terenu i ovde je jedna lopta koja je uletela na drugi deo igrališta, malo je zaustavila to vraćanje lopte u igru. Voronjin, on i Dević su na toj strani, tamo je i Pašajev, Timoščuk, Voronjin. Ivanović je ostavio loptu Mutavđiću, Pašajev. Kolarov uzima loptu, Dević tvrdi da je Kolarov igrao rukom. Ozbiljan prekršaj mislim na Danku Lazoviću, ali ni Lazović nije ostao dužan. Mandzjuk igra za Arsenal iz Kijeva, on je pozajmljen toj ekipi, inače je član kijevskog Dinama. Žuti karton i jednom i drugom igraču. Inače, Lazović je dobio žuti karton protiv Ukrajine i pre godinu dana. Javne opomene Mandzjuku i Lazoviću. Miljaš oslobađa se koliko može. Danko Lazović, novi korner, ponovo ka ćošku trči Dejan Stanković. Stanković igra 80. utakmicu za reprezentaciju. Imamo dva igrača tamo na prvoj stativi. Dobar, ovo je bio dobar napad, odnosno dobra prilika. Mislim da je čak jedan od naših igrača bio vrlo blizu da zahvati loptu. Evo Ivanovića ovde, ali je poslednji loptom igrao Kalinićenko, koji je sportski podigao ruku i rekao da bi lopta trebala pripada njegove reprezentacije. Krasić, Miljaš, Ivanović skače, novi korner. Nismo loši tu u skoku prilikom prekida. Nadskačemo Ukrajince, međutim ne uspevamo da uputimo tu loptu na pravi način u gol. I to je ono što nam fali u prvom poluvremenu. Stanković ponovo. Voronjin. Ovde bi trebalo praviti faul. Što pre, Ukrajinci kreću u kontru i ima dosta sada igrača. Lopta na bok Marku Deviću. Rukavina izbacuje. Mutavđić i Ševčuk su bili blizu lopte. Nazarenko na bok. Mislim da se tamo izvukao Kalinićenko. Loptu je izbacio Kolarov. Evo Kalinićenka. Pašajev. Kalinićenko. Jovanović uzima loptu. Stanković probija napred Rukavina. Lopta Antoniju Rukavini. Prošao je pored Devića, u sredini Miljaš. Sada se Lazović izvukao na stranu, a Milan Jovanović igra na poziciji na kojoj je Lazović bio do malopre. Lazović je strašan dribler. Kudzamov izbacuje loptu slabo, ona dolazi do Krasića. Rukavina. Krasić. Dobar potez. Nije to bilo tako loše. Ipak lopta blizu Kudzamovu. Dolazimo tu na nekih desetak metara od gola i nastavljamo da se približavamo golu, ali opet bez tog udarca. Prekršaj koji je načinio, mislim, Voronjin.
Andrej Voronin. Antić ne deluje nervozno, on je najavio da je ekipa došla na ovaj turnir da pobedi. Nema faula na Jovanoviću koji je ostao da leži na zemlji. Izbacuju Ukrajinci loptu. Evo još jednom te situacije. Milan Jovanović, 27 godina, ovo mu je 13. utakmica za reprezentaciju, 5 golova do sada, debitovao je protiv Finske 2. juna 2007. Još jednom taj pogodak Nazarenka, stvarno mu je sela lopta. Tim golom Ukrajina vodi. Mi smo na prethode tri utakmice Ukrajini dali samo jedan gol i to Mateja Kežmanu, porazu od 1-2. Primili 6 na svakoj utakmici po 2. Kolarov. Jovanović, dupli pas sa Milijašem. Jovanović strašno brz. Izbacuje loptu, dobro je zatvorio na toj strani Mandzjuk. Pored lopte Milijaš. Rusol, šteta, nije se lopta odbila Stankoviću, Ukrajinci kreću u polukontru, Levčenko, Voronin, jako pokretan, opet desno tamo sam Nazarenko, međutim ne koriste ga Ukrajinci u velikoj meri, Timoščuk, dupli pas sa Levčenkom, Timoščuk, Ivanović i Devic su krenuli na tu loptu, Ivanović jak u duel igri, lako je zagradio loptu. Antonio Rukavina do kraja sezone na pozemici u Minhenu 1860, kao i Gulan. Na inicijativu novog sportskog direktora te ekipe, Miroslava Stevića. Sulejmani i Kuzmanović odlaze na zagrevanje. I dva ukrajinska futbalera su trenutno pored outline. Evo Miljana Mutavđića, momka koji igra za Javor iz Ivanjice i koji kaže da se potajno nadao pozivu za ovu akciju, ali da je bio vrlo, vrlo obradovan kada je saznao da će putovati s reprezentacijom na Kipar. To je njegov drugi nastup za nacionalni tim, ali ovog puta konkurencija mnogo jača nego protiv Poljske krajem prošle godine kada su igrali uglavnom igrači iz domaćeg prvenstva. Jovanović prebacuje loptu Lazoviću. Ponovo lopta kod Jovanovića. Milijaš lepo se snašao. Hteo je da proigra napadača, ali lopta između Jovanovića i Lazovića i to baš Ukrajincu Rusolu. Ivanović. Jovanović. Nazarenko mu je na leđima. Ja se izvinjam, to je Milijaš. Stanković. Dejan Stanković. Tri koraka unazad. Lopta ka Mutavđiću. Nije dobio Danko Lazović loptu u noge tamo gde je želeo. Lazović je dao gol na prethodne dve reprezentativne utakmice protiv Kipra i Bugarske, a ta protiv Bugarske bila je prva u kojoj je dao gol posle 9 meseci u nacionalnom dresu. Završnica prvog poluvremena. Lopta kod Voronina. Teško je pored Ivanovića proći, ovog puta Voronin se uverio u to. Voronin će ostaviti loptu Ševčuku. Ukrajinci bez prave prilike. Jedan onaj napad kada je Voronin igrao rukom i taj gol posle odbitka sa 16 metara, 17, udarac Nazarenka. Ševčuk. Dišljenković će pustiti tu loptu da izađe van terena. Bale se gume sinergija.
Vladimir Dišljenković. Na klupi golman Genčer Biligija. Isailović. I ukoliko bude promene golmana, on će dobiti šansu. Mada ovo je ipak utakmica za trofej i ne znam, ali ne mogu da tvrdim da će biti mnogo promena kao dan ranije kada je šest igrača promenjeno tokom drugog poluvremena. Dejan Stanković opet namešta loptu, tu je i Kolarov. Kolarov, rekao sam već dan ranije, ima top u levoj nozi. Dejan Stanković, strahovit udarac. Kapiten srpske reprezentacije traži da ekipa ode na propisanu udaljenost. Uf! Udarac, jedan igrač Ukrajine je ostao u kaznenom prostoru. Ukrajinci su krenuli u kontru koja je brzo završena. Dragutinović pokazuje da je jedan igrač povređen, a Timoščuk mu govori: nemoj ti da brineš o tome. Evo kako je ovde zaustavljen Marko Dević. Iskusan potez Ivice Dragutinovića. Dakle, i dalje oseća posledice tog udarca Kolarova, odnosno trenutka kada je šutnuo loptu, oseća posledice jedan od ruskih fudbalera. Mislim da je to Rusol. Ne, neko drugi je to možda Pašajev. Rusol je ovde blizu sredine terena. Ukrajinci nisu imali neke izrazite napade, akcije. Jeste tu bilo pokušaja nekoliko kontranapada, ali su oni brzo zaustavljeni. Pašajev je dobio jak udarac. Inače, Pašajev je debitovao protiv Slovačke juče. Ovo mu je druga utakmica za reprezentaciju Ukrajine. Ševčuk vraća loptu u igru. Rukavina, Stanković, Lazović ostavlja loptu Stankoviću. Jak u duelu, Stanković je dobacio loptu Milanu Jovanoviću. Kolarov. Ima tu sad četiri igrača srpske reprezentacije oko kaznenog prostora. Kolarov mu se približava. Lazović je krenuo na loptu. Ona će u svakom slučaju pripasti našim igračima. Kraj. Kraj prvog poluvremena. Dakle, Ukrajinci vode golom Nazarenka. Posle jednog prekida lopta se odbila tamo negde na 17-18 metara. I Nazarenko je dao zaista lep gol. Rekoh, treći protiv naše reprezentacije na prethodne tri utakmice. Imali smo to u ovom jednom periodu od tog gola pa u narednih 15-20 minuta dobrih napada, ali nema tog završnog udarca. Verujem da će biti promena u poluvremenu i verujem da će srpski igrači krenuti da osvoje trofej i u finalu savladaju Ukrajinu, koja je na poluvremenu u Nikozi na stadionu DSP u finalu 12. međunarodnog fudbalskog turnira vodi. Dakle, Srbija 0, Ukrajina 1. Dobrodošli na skori početak drugog poluvremena utakmice finala na 12. međunarodnom fudbalskom turniru na Kipru. Srbija 0, Ukrajina 1, to je rezultat prvog poluvremena. Po dve promene će biti u oba tima. Ono što je nama važnije, to je da će Sulejmani i Kuzmanović u igru, i to umesto Miljaša i Danka Lazovića u sastavu ukrajinske reprezentacije. Takođe dve promene. Na teren će Čigrinski, Homenjuk. Evo tih promena u srpskoj reprezentaciji. Dakle, Sulejmani i Kuzmanović. Sulejmani će u napad, Kuzmanović u vezni red.
a evo i izmena u reprezentaciji Ukrajine. Pašajev je izašao i iz igre izašao Andrej Voronin. To su dakle promene. Jedini gol dao je Nazarenko u 16. minutu utakmice, jedan jako lep udarac, negde sa 17-18 metara. Tako da od tog minuta, od 16. minuta Ukrajina vodi. Za Srbiju, dakle, u ovom delu utakmice, bar na njenom početku, Dišljenković, Rukavina, Ivanović, Dragutinović, Kolarov, Mutavčić, Stanković, Milijaš je izašao, Krasić, Jovanović, Lazović takođe izašao, a umesto njih, dakle umesto Milijaša i Lazovića u igri su Kuzmanović i Sulejmani. Evo prve prilike za ukrajinsku reprezentaciju. Prošao je daleko napred Kalinichenko. Kolarov. Vratio je loptu Dišljenkoviću. Homenjuk pritiska zadnju liniju. Kolarov. Šetapa nije prošla ova lopta. Ukrajinci vraćaju loptu igru. Gradi se Dević, očekuje loptu i Nazarenko. Sada je na poziciju desnog beka otišao Ševčuk. Nazarenko, dobar centar šut. Skočio Ivanović, Dišljenković hvata loptu. Očekuje loptu Miloš Krasić, ali Dišljenković čeka da izađe odbrana, da ode na nekih 30 metara. Dragutinović. Prilazi Kuzmanović, Kolarov. Otvara se Jovanović. Kuzmanović i Nazarenko. Timoščuk. Ševčuk. Dragutinović. Ševčuk se popeo uz leđa Jovanoviću. Ivanović napred. Ševčuk, Kuzmanović, Jovanović. Lopta ka Krasiću. Ovaj napad bi mogao da donese dosta toga dobrog. Udarac u Kudzamova. Malo je razočaran Radomir Antić završnicom ove akcije, očekivao je malo više, ali Krasić uradio sve što je mogao u tom trenutku. Kuzmanović, Stanković, lopta kod Jovanovića, Kolarov, Kuzmanović, skroz drugoj strani, Rukavina izbacio je iz igre Kalinichenka. Još jedan dobar potez Rukavine, desnom odlazi Krasić. Dobra akcija, Krasić može da centrira, bit će to korner. Lep napad srpske reprezentacije početkom drugog polovremena. Ovo je prethodni udarac Miloša Krasića. A potom nešto kasnije i solidan napad iz kojeg smo dobili korner. Izvešće ga Miralem Sulejmani. Kudzamov. Ovde mislim da je sudija trebalo da svira penal, jer imam utisak da je jedan ukrajinski igrač bacio na zemlju Baneta Ivanovića. 2 na 2 imaju Ukrajinci, ali teško će to biti za nešto više od ovakve akcije. Sada mi imamo šansu za kontru, ali 6 ukrajinskih fudbalera i 4 naša. Jovanovića zaustavlja Ševčuk. Zanimljiv početak. Evo, obratite pažnju ovde na Ivanovića. I trenutak kada je pored njega bio jedan ukrajinski igrač, to je Levčenko. Uživo je izgledalo mnogo ubedljivije i mnogo opasnije. Novi prekršaj, faul Ševčuka na Aleksandru Kolarovu. U prekidima smo u prvom poluvremenu bili dobri u skoku, najčešće smo prvi stizali do lopte, međutim nije bilo pravog udarca u okvir gola Kudzamova, debitanta na golu ukrajinske reprezentacije. Dva igrača sa najvećim brojem nastupa, Šovkovski i Ševčenko, ne igraju večeras,
Kolarov. Timoš Čuk izbacuje, sada i on u knockdownu posle ovog centašuta Kolarova. Teturajući se kreće napred, a Ukrajinci kreću u novi napad. Nazarenko. Levo ima Kaliničenka, koji je prepustio loptu jednom od saigrača. Dobar je ovo bio napad ukrajinskih fudbalera. Na drugoj stativi bio je Marko Dević, ali lopta nije stigla do njega. Evo Antonija Rukavine. Homenjuk u kadru. I mlada fudbalska reprezentacija Srbije na ovom meču. Rekao sam tokom prvog poluvremena da su protiv Kiprana nešto ranije ovog dana u prijateljskoj utakmici slavili rezultatom 2-0. Lopta se odbila do Dišljenkovića. Evo je sada kod Kuzmanovića. Levo Jovanović, u sredini Mutavdžić i Dejan Stanković. Kolarov, Sulejmani, mislim da je lopta izašla van terena. Radomir Antić govori igračima ajmo, ajmo. Ševčuk postavlja loptu Deviću. Kolarov. Nazarenko. Na drugu stativu, Rukavina ispred Kaliničenka. Timoš Čuk, klizeći Mutavdžića, lopta se odbila na bok. Udarac, hvata loptu Dišljenković. Sulejmani. Rukavina, Krasić. Može u sredinu, ali je tu vrlo blizu prišao jedan ukrajinski fudbaler i zaustavio Miloša Krasića. Lopta vraćena u igru i sada greška u dodavanju. Ovo je prethodni udarac. Ukrajinci imaju loptu na sredini terena. Mutavdžić je uspeo da prekine akciju protivnika. Lopta se odbila do Vladimira Dišljenkovića. Dragutinović. Sulejmani. Tri igrača protivničke ekipe pored njega. Ako dozvolite, malo tu na sredini bi mogli da budemo pokretljiviji, da nudimo više opcija igračima koji imaju loptu. Okliznuo se Kolarov, ali ipak je bio dovoljno spretan da zadrži loptu. Prekršaj Devića. Kolarov je predao loptu Dejanu Stankoviću. Nazarenko. Na ovoj strani Ševčuk. Novi igrač Igrinski. Kaliničenko. Krenuo na to loptu Kuzmanović, krenuo i Nazarenko. Kuzmanović je bio mudriji u tvom dvoboju, ali se lopta odbila Ukrajincima. Timoš Čuk. Nazarenko. Ivanović je dobio duel. Kolarov poslao loptu napred. Opasno imaju igrača više na boku, Ukrajinci. Dević to nije iskoristio na pravi način. Novi udarac ka golu Dišljenkovića. Opet Ševčuk kao i pre nekoliko minuta. U ovom delu igre Ukrajinci više udaraca ka golu srpske reprezentacije nego obratno. Dišljenković će vratiti loptu u igru. Ona ide na Sulejmanija. Izlaskom Danka Lazovića tu smo malo izgubili u skok igri, pogotovo u ovakvim situacijama. Zoran Tošić se sprema da uđe u igru. Kuzmanović. Kolarov. Najvažnije je da je prebacio loptu i izbacio iz te opasne zone, jer su Ukrajinci pritiskali. Sada oni igraju daleko bliže našoj zadnjoj liniji nego ranije. I to nam malo stvara probleme u organizaciji napada. Teže krećemo u napad. Dragutinović ima loptu na desnoj strani, uočio je slobodnog Rukavinu.
Mora Rukavina dobije podršku, stigao je do lopte prvi, ali nije uspeo da je zahvati onako kako je hteo. Lopta kod Nazarenka na drugoj strani, sada na boku. Pored njega Kuzmanović, Timoščuk, trojica naših igrača oko Timoščuka, ali lopta stigla do Nazarenka. Ukrajinci deluju ubedljiviji u ovom delu igre, ispretnije na terenu. Nazarenko, ispred je Mutavdžić. Lopta kod Timoščuka. Na strani Ševčuk. Čigrinski. Dobra prilika. Brani Dišljenković, u šansi je bio Homenjuk. Dragutinović je pored, pokušava da iznese loptu. Opet grub start ukrajinskih fudbalera. Evo te akcije ponovo. Ovo je bila opasna akcija. Ukrajinci ovih 10 minuta bolji. Vrlo brzo vratit će se u igru Ivica Dragutinović. Homenjuk, još jedan igrač koji igra za Dnjepar. Što se tiče Čigrinskog, on igra za Šahtjor iz Donjecka. Pokušao je Krasić. Rukavina će vratiti loptu u igru. Krasić, Stanković, lopta ka Rukavini. Izašla je van terena, šteta. Ponavlja se Rukavina po toj strani, dakle, dolazi, ubacuje se, ali opasnije napade smo imali po ovom levom boku, na kojem sada odbranu Ukrajine čini pre svega Mandzjuk, dakle, ulaskom Čigrinskog, izlaskom Pašajeva. Mandzjuk je otišao na poziciju desnog beka, Čigrinski na poziciju centralnog defanzivnog igrača, on tu najčešće igra. On je inače vrlo poznat u Ukrajini pogotovo i vrlo cenjen igrač. Čigrinski tvrdi da je cenjen i u Engleskoj i da je trenutno u pregovorima sa dva engleska vrlo poznata kluba o prelasku tokom narednog prelaznog roka. Uskoro će na teren Zoran Tošić. Kaliničenko. Čigrinski. Ivanović je pored, pomaže tu Rukavina. Na sasvim desnoj strani slobodan Kaliničenko, ali to ne vide ukrajinski fudbaleri. Promena u postavi reprezentacije Srbije. Dakle, izlazi Mutavdžić, a u igru ulazi Zoran Tošić. Mutavdžić, dakle, druga utakmica u reprezentaciji, igra na poziciji centralnog veznog igrača, još dve godine ugovor sa Javorom, pretpostavlja da će napustiti ekipu i otići pravo u inostranstvo, da neće pre toga preći u neki od domaćih klubova, ali Mutavdžić kaže da je ovaj poziv zapravo inspiracija ostalim igračima u ligi da se računa na njih i da mogu da stignu do A tima. Kuzmanović ima dobar šut, pogodio je Milana Jovanovića. Dević ide napred, pored njega Stanković, kao da se Dević malo i iz opreza vratio, odnosno zastao. Nazarenko. Rukavina. Krasić ima prostor ispred sebe, on je tada najopasniji. Kada može licem da napadne gol rivala, odnosno odbranu protivnika. Malo imamo igrača u kaznenom prostoru, ali Krasić ima prostor i za udarac. Ostavio loptu Dejanu Stankoviću, ova akcija je delovala vrlo lepo. Vrlo lepa akcija Miloša Krasića i Dejana Stankovića. Tu su malo Ukrajinci zakazali, nisu pratili u sredini terena, a naša prva linija je povukla najveći deo fudbalera u žutim dresovima. Hey!
prekršaj, faul na Sulejmaniju. Krasić. Opet licem. Sudija tvrdi da tu nije bilo faula. Sudija tvrdi da nije bilo prekršaja. A evo kako je Krasić je gurnuo loptu i dočekao ga je Ševčuk. Oba fudbalera su pala. Još jednom u kadru Aleksej Mihajlišćenko, 41 nastup za reprezentaciju Sovjetskog saveza, dve utakmice za reprezentaciju Ukrajine, bivši igrač Kijevskog Dinama, a potom je nastupao za Sampdoriju i Glasgow Rangers. Ševčuk. Faul, mislim, Baneta Ivanovića. Krgutinović protestuje. Još pola sata do kraja utakmice. Malo bi življa igra, verujem, donela više šansi u ovom poluvremenu. Bar do sada. Samo taj udarac Dejana Stankovića. Tošić. Nazarenko. Timošćuk. Ponovo Nazarenko. Ostavio loptu Ruslanu. Nazarenko. Timošćuk. I tako dalje. Kudzamov. Kolarov. Kaliničenko. Dragutinović. Tošić. Može da prođe. Izbegao je start i protivnika, isprečio se Timošćuk. Kaliničenko je ostavio loptu sa igraču. Opet Kaliničenko, Dević. Tvrdi Ivica Dragutinović da ga je Dević držao. Mandzjuk. Lopta na bok tamo Kaliničenku, Dišljenković izbacuje. Mislim da je lopta i dalje u igri. Ovog trenutka izašla je van terena. Rukavina. Prekršaj. Faul na Kaliničenku. Dišljenković će postaviti živi zid. Pored lopte mislim da je Kaliničenko. Kaliničenko u razgovoru sa saigračima, tamo je napred ostao Sulejmani i dva ukrajinska fudbalera su otišla do njega. Ovde je opasno. Ovde je opasno. Dišljenković je ipak boksovao tu loptu, a ona će pripasti srpskoj reprezentaciji. Prekršaj. Faul je načinio Andrij Rusol. Još jedan fudbaler Dnjepropetrovska. Sulejmani. Nije lopta stigla do Milana Jovanovića. Ševčuk. Ponovo lopta pripada Ukrajincima, koji vode od 16. minuta. U ovom poluvremenu nismo imali tako dobrih napada i pogotovo ne toliki broj dobrih napada i opasnih napada kao u prvom delu meča. Ševčuk očekuje loptu. Kolarov. Okliznuo se još jednom. Mandzjuk će ubaciti loptu. Dobar skok Dragutinovića. Sulejmani se gradi. Mislim da je fauliran. Ukrajinci su hteli po svaku cenu da zaustave napad. Sada Timošćuk pokazuje da je jedan ukrajinski fudbaler povređen. To je Vjačeslav Ševčuk. Pored je Bane Ivanović. Ševčuk se oporavio posle taman toliko vremena koliko je bilo potrebno Ukrajincima da formiraju odbranu. Ivanović, Čigrinski, Kaliničenko, dupli pas sa Levčenkom.
loptu i igru vraća Rukavina. Dragutinović. Dišljenković. Opet nam pritiskaju zadnju liniju i opet moramo ovako da izbacimo loptu koju Ukrajinci brzo hvataju. Dević. Prekršaj u trenutku kada je Dević stao. U tom momentu je sudija zaustavio igru. Mislim da će dobiti Dejan Stanković žuti karton zbog prigovora. Evo vidite da je Stanković nastavio da igra, jer je sudija nekoliko sekundi kasnije prekinuo igru. Dišljenković još jednom postavlja živi zid, u ovom trenutku 4 igrača u živom zidu. Nazarenko pored lopte, Kaliničenko. Lopta u naručju Vladimira Dišljenkovića. Na strani Kolarov. Uzeo mu je loptu Kaliničenko, ona je nešto potom otišla van terena. Kolarov će vratiti loptu u igru. I to Banetu Ivanoviću. Kuzmanović. Desno je Rukavina, Kuzmanović mora nazad, tamo je Dragutinović. Tošić. Tri igrača ga napadaju, od kojih ga je jedan i oborio, i to Marko Dević. Devićev otac se bavio fudbalom. Kuzmanović. Dragutinović, dobra ideja, ali lopta nije stigla do Krasića. Rukavina, Dević, Timoščuk. Faul Rukavine. Timoščuk na bok, tamo je Rukavina zaostao zbog onog pokušaja da oduzme loptu rivalima. Nazarenko je otišao na levu stranu, ali je Ban Ivanović bio na dobroj poziciji na kojoj je mogao da zaustavi napad protivnika. Krila, ništa u drugom poluvremenu, ne mogu da dobiju loptu ni Jovanović ni Krasić. Dosta smo mi tu rastegli sad, raširili odbranu Ukrajinaca. Jedan krilni igrač je na jednoj strani, drugi na drugoj, ali ne uspevaju fudbaleri Zvezdnog reda da dobace loptu uopšte Tošiću, Jovanoviću ili Krasiću. Ispred Homenjuka bio je Bane Ivanović, ubacio se u igru i sada Kuzmanović kreće u novi napad. Ima još dosta do kraja, prilike 25 minuta. Kolarov. Dragutinović, Kolarov. Pratite pažnju da su svi Ukrajinci u ovom trenutku ispred lopte. Kolarov, Tošić. Novi faul na Zoranu Tošiću. Stanković. Kuzmanović. Dragutinović, Ivanović, Stanković, Rukavina, Jovanović. Lopta se nije odbila Sulejmaniju. Ivanović, odličan potez. Dragutinović. Dević. Homenjuk zaustavljen. Levčenko. Opet Homenjuk, pored njega Ban Ivanović. Pridružio se napadu Ševčuk. Nazarenko je pustio loptu Timoščenku. Dobra akcija Ukrajinaca je zaustavljena negde na 18 metara od naše gole i sada imamo kontru. Uf, kakvo dodavanje Krasića. Sulejmaniju, Sulejmaniju, kazna na prostoru, lep udarac. Lep udarac Sulejmanija.
Lepa akcija, možemo da odigramo tu kontru, imamo jako brze fudbalere, videli ste kako su stigli na brzinu do gola protivnika, Krasić jako lepo Sulejmaniju. Sulejmani levom nogom, teško iz te situacije, novi korner za srpsku reprezentaciju. Može li nam prekid doneti nešto bolje? Sulejmani ga upravo izvodi. Stanković nije stigao do lopte, Kudzamov jeste. Rukavina je načinio faul. Uskoro nova promena u srpskoj reprezentaciji, na teren će Boško Janković. Iz igre izlazi Miloš Krasić. Krasić koji je već 5 godina u moskovskom CSKA-u. Dakle, umesto Krasića na terenu Boško Janković. Janković igrao i dan ranije i bio u startnoj postavi. Odlazi, mislim, na mesto na kojem je bio Krasić do sada. Loptu hvata Vladimir Dišljenković. 4 promene u srpskoj reprezentaciji u poređenju sa startom utakmice. Stanković i Rukavina nisu dobro rešili ovu situaciju. Ukrajinci imaju loptu. Jovanović prilazi tamo da zatvori Timoščuka. Rukavina, Dišljenković. Kolarov. Sulejmani, Čigrinski bolji u skoku. Dragutinović iznosi loptu, otišao je duboko u polje rivala. Slobodan Kuzmanović, on levo ima Tošića, sačekaće još koji trenutak, a tamo ubaciti loptu ka Sulejmaniju, odnosno Bošku Jankoviću. Šteta, pa je ona bila taman toliko daleko od jednog, odnosno drugog, da do nje prvi stigne Ševčuk. Ove lopte koje Dišljenković šalje napadačima, to još ni jedna nije stigla do nekog od njih. Nismo tu tako dobri u skoku. Da su u ekipi Lazović ili Žigić, to bi bila sasvim drugačija slika, ali Janković, Sulejmani i Jovanović nisu igrači koji su dominantni u tom segmentu igre. Najveći broj tih lopti koje odu tamo daleko na zadnju liniju, to pohvataju Ruslan i Čigrinski, momak koji je igrao za mladu reprezentaciju Ukrajine kada su nas na penale izbacili. Na pretprošlom evropskom šampionatu. Kaliničenko. Lopta na drugu stativu, ali je ipak bliže Vladimiru Dišljenkoviću. Ovog puta Dišljenković šalje loptu na stranu, Kolarovu. Kolarov i Dragutinović. Krećemo u napad iz zadnje linije. Lopta ka Jovanoviću, dobra ideja. Još jednom Dragutinović, Kuzmanović. Levčenko, desno ima slobodno Kaliničenka. Levčenko, dobar napad Ukrajinaca. Lopta nije stigla do Devića. Poslao mu je Homenjuk. To je završnica te akcije. Kaliničenko, Levčenko, Homenjuk i potom Dević. Na drugoj strani zadržao je loptu da ne izađe u korner. Kudzamov, golman ukrajinske reprezentacije. Ukrajinci zadnju liniju sada pomeraju na nekih 40 metara. Dragutinović je krenuo na tu loptu. Kolarovu dovikuju da mu stiže opasnost i to sleđa. Timoščuk, Kaliničenko, Dević, loptu hvata Ivanović. Stanković,
razvija se naš napad, loptu Stanković šalje Bošku Jankoviću i pogodio ga je u potiljak. Prekršaj Boška Jankovića. I Igor Đurić je na teren. Dakle, i peta promena u srpskoj reprezentaciji. Đurić je na prethodnoj utakmici igrao na poziciji zadnjeg veznog, odnosno ispred zadnje linije. Sada na ovom meču ulazi u igru umesto Kolarova, pa pretpostavljam da će biti promena, odnosno da će Dragutinović na poziciju levog beka, a Đurić na mesto centralnog defanzivnog igrača. Po rasporedu igrača u ovom trenutku zaista je tako. Đurić odlazi na mesto na kojem obično igra u Vojvodini. Ivanović. Janković. Rukavina. Čigrinski. Prekršaj Boška Jankovića. Pao je tempo, pao je ritam, to nama ne odgovara. Jurimo taj rezultat koji je na snazi od 16. minuta, evo, skoro sat vremena. Međutim, u ovom drugom poluvremenu nismo bili tako opasni kao u prvom delu susreta. Ovde vidite malobrojnu publiku na stadionu GSP u kiparskoj predstavnici Nikoziji. Zaustavljen Janković. Uzeo je loptu Rukavina. Šalje Jovanoviću, ali oko njega trojica igrača. Kaliničenko. Đurić, dobar potez. Krenuo na loptu Jovanović. Ruslan je bio pored. Sulejmani najspretniji. Lopta kod Tošića. Brani se. Brani se Kudzamovi, tako i odbranio gol. Lopta sada kod Rukavine. Dević. Đurić još jednom dobar. Kuzmanović. Stanković. Janković. Janković ide na Ševčuka. Ubacuju se Sulejmani i Jovanović. Još jedna dobra ideja. Đurić. Ivanović je krenuo na... i zaustavio Homenjuka. Dragutinović probija. Šteta, pa je to bio dug for. Baš šteta. Prethodni udarac Zorana Tošića. Evo mladih navijača srpske reprezentacije, to su uglavnom deca čiji roditelji žive i rade ovde na Kipru. Kuzmanović. Sulejmani. Janković. Zaustavio ga je Kaliničenko. Otvara se Levčenko. Đurić. I zaustavio napad protivnika i zadržao loptu. Priličan broj klizećih startova ukrajinskih fudbalera. Rukavina. Sulejmani gubi loptu, ali zbog prekršaja. Kuzmanović će vratiti loptu u igru. Poslao je Stankoviću. Ivanović. Dragutinović. Jovanović. Ostao je na nogama. Ponovo Dragutinović. Tošić, dobar prijem lopte. Kad god naši igrači imaju tu negde loptu u opasnoj zoni, dvojica ili trojica ukrajinskih fudbalera oko njih. Ukrajinski tim vrlo pokretan. I još jednom da kažem, pogotovo u drugom poluvremenu. Mandziuk. Sulejmani, Ruslan, Đurić, Stanković, Ivanović. Tošić.
prekršaj. Mislim da je to bio faul Devića. Stanković. Dragutinović. Tošić. Uf. Žuti karton sada Dragutinoviću zbog prigovora. Loptu čeka Jovanović. Faul. Načinio ga je Mandzjuk. Ovde možemo iz prekida nešto da uradimo. Pored lopte Zoran Tošić, napred su otišli Dragutinović, potom Bane Ivanović i Đurić je napred, a pozadi su ostali Kuzmanović i Rukavina. Odnos u prekršajima. Tošić. Imamo još desetak minuta da izborimo 11 terce. Ili možda nešto više od toga. Nevolja što dugo, dugo nismo imali šansu. Ni akciju za gol. Izbacuje Timoščuk. Lopta ka Sulejmaniju. Ivanović je startovao. Sada će lopta pripasti našoj reprezentaciji. Kuzmanović. Ivanović. Dragutinović. Jovanović. Prekršaj Milana Jovanovića. Faul na Mandzjuku. Ukrajinci polako nameštaju loptu za vraćanje u igru. Mandzjuk. Đurić. Stanković. Tošić. Klizeći Timoščuka. Dragutinović će vratiti loptu u igru. Lopta kod Jovanovića. Kuzmanović. Dragutinović. Tošić. Novi korner. Mislim da je krajnje vreme da se igra malo rizičnije i otvorenije. Novi korner, izvešće ga Dejan Stanković. Imamo igrača na prvoj stativi, to je Sulejmani, imaćemo igrača gotovo na gol liniji, odnosu kornerima. I četvoricu tamo ode na drugu stativu, mislim da je Đurić imao loptu na glavi. U prethodnoj godini srpska reprezentacija nije dala gol na samo dve utakmice, a ako se ta druga utakmica protiv Poljske krajem prethodne godine, u kojoj su igrali uglavnom igrači iz prve lige, gurne u drugi plan, onda na samo jednoj, i to protiv Ukrajine. 26. marta, kada smo u Kijevu izgubili 0-2. Kuzmanović žali se na prekršaj. Moram da kažem da je i ovog puta sudija nekoliko sekundi kasnije svirao Rukavina. Lopta na Boška Jankovića. Kada bi vidjeli lice Radomira Antića, verujem da bi
igrači bili daleko napetiji nego što jesu. Dragutinović, Đurić, Kuzmanović izborio loptu, Stanković, Timoščuk, Dević prosledio loptu Nazarenku. Mislim da bi ovu loptu mogao lako da uhvati Dišljenković i da je prepusti Antoniju Rukavini, koji ima dosta slobodnog prostora ispred sebe. Sulejmani, Đurić, Kuzmanović, Stanković, Dragutinović, prolazi pored Nazarenka, Tošić, dobar centaršut, lopta je ipak suviše blizu Kuzamovu. Levčenko, Ivanović, Sulejmani, Stanković, sasvim levo Zoran Tošić. Žali se jedan ukrajinski fudbaler na prekršaj. Stanković šalje loptu na stranu, tamo je Rukavina. Đurić. Stanković. Utrčava Boško Janković. Ipak Ruslan. Pa potom Čigrinski. Nazarenko. Levčenko. Kaliničenko. Lopta ka Homenjuku. Samo dve promene u ukrajinskoj reprezentaciji. Dragutinović. Dobro ka Tošiću, koji vara Timoščuka. Opet trojica protivničkih igrača oko njega. Dragutinović će izvesti slobodan udarac. Sasvim desno je slobodan Rukavina. Kuzmanović oslobodio se Levčenka. Utrčava Rukavina. Kuzmanović šutira. Ponovo će imati dosta vremena Kuzamov da vrati loptu u igru. Još jedna promena. Selezov će uskoro na teren i to samo nekoliko minuta pre kraja utakmice. Dragutinović, Tošić, Ševčuk, Dragutinović, Tošić. Mislim da je ovo očigledan prekršaj za žuti karton. Faul Devića, ali mudar prekršaj. Promena, teren napušta Marko Dević. Momak koji je rođen u Beogradu i koji je odlučio da igra za reprezentaciju Ukrajine. Sulejmani. Stanković. Tošić. Dragutinović. Tošić. Timoščuk izbacuje loptu. Ruslan. Stanković. Kuzmanović. Đurić do Baneta Ivanovića. Levčenko. Lopta se odbija van terena i to od Antonija Rukavine. Dragutinović. Tošić. Ponovo Dragutinović, još jednom Tošić.
Jovanović. Šteta, pa ova lopta nije prošla Kuzmanoviću. Nazarenko. Timoščuk. Faul Ivice Dragutinovića. Još jedna promena u ukrajinskoj reprezentaciji. Teren napušta Kaliničenko. U igru će Rotan. Rotan je jedan od iskusnijih fudbalera. 27 godina ima, a večeras će igrati 35. put za reprezentaciju Ukrajine. Tri minuta zaostalog vremena na utakmici u Nikoziji. Hvata loptu Dragutinović. Tošić, ispred njega Nazarenko. Dragutinović ka Tošiću. I ukrajinski fudbaleri prigovaraju sudi. I Sulejmani. Brži je od Andrija Rusola, ali je Rusol izbacio loptu. Nema vremena za prepuštanje izvođenja auta. Mislim da je i to dvojica igrača naših rade. Dragutinović će ubaciti loptu. Bane Ivanović, pokušao je Stanković, pao je u kaznenom prostoru Dragutinović. Lopta opet blizu Kudzamova. Dejan Stanković, danas čitava utakmica, dan ranije, poluvreme, tokom vikenda je odigrao čitav meč. Puno napora u tako kratkom vremenskom periodu, uključujući i treninge i putovanje. Čigrinski izbacio loptu, Nazarenko. Homenjuk traži loptu, Selezov, udarac Homenjuka. Još samo 30 sekundi do kraja utakmice. Krenuo je Sulejmani, lopta daleko od njega. Jovanović. Kudzamov. Rukavina. Boško Janković, kraj meča. Kraj meča. Ukrajina je osvojila 12. međunarodni turnir na Kipru. U finalu savladala je Srbiju rezultatom 1-0. Ovo je četvrti uzastopni poraz, četvrti poraz na četiri utakmice koje je naša reprezentacija kao Srbija i Crna Gora ili kao Srbija igrala protiv Ukrajine. Ne bi trebalo zaboraviti ni taj poraz u polufinalu Evropskog prvenstva mladih, tako da Ukrajinci nam prave velike probleme. Ovog puta 1-0, jedini gol dao je u 16. minutu Nazarenko, vrlo lep gol. U tom prvom poluvremenu smo i pretili, a potom u drugom bili slabi, dakle završamo ovaj turnir na drugom mestu. Naredna utakmica koja igra reprezentacije 28. marta u Konstanci u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo kada je protivnik Rumunija.